Situacija u prethodna 24 sata bila je alarmantna. Tokom jučerašnjeg dana zabeležen je veliki broj pregleda 391. Od tog broja 166 je prvih, a 225 kontrolnih, kaže doktorka Maja Milenković iz ATD ambulante. Po njenim rečima, sa većim brojem pacijenata se povećava i uzorkovanje krvi u laboratoriji i rade rengenske grafije pluća. Uzorkovana krv od 243 pacijenta, dok je načinjeno 179 grafija pluća. Upala pluća dijagnostifikovana je kod 69 pacijenata. Paralelno sa tim pregledima rade se i antigenski kao i PCR testovi. Broj antigenskih testova tokom jučerašnjeg dana bio 199, od toga je bilo 89 negativnih, dok je 110 bilo pozitivnih. PCR je urađeno kod 10 pacijenata ukupno. Ako se posmatra Gaussova kriva, odnosno njen uzlazni deo, taj deo je veoma strm, što znači da je broj novootkrivenih slučajeva iz dana u dan sve veći, objašnjava dr. Milenković. Procenat pozitivnih je jako veliki, upozorava ona i dodaje da je broj pozitivnih na dnevnom nivou veći nego u decembru.